A prva stepenica u odnosima Srpske i Bjelorusije, protokol o saradnji dvije elektroprivrede, potpisan je danas. Delegacija Belenegra upoznata je sa mogućnostima elektroenergetskog sektora, a na sastancima sa čelnim ljudima iz ovog sektora u Srpskoj dogovoreni su i prvi koraci. Predstavnici Bjeloruske državne kompanije GPO Belenergo upoznati su sa potencijalima elektroenergetskog sektora Srpske. Potpisan je i protokol o saradnji, kamen temeljac budućih odnosa Srpske i Bjelorusije. Ova saradnja biće na obostranu korist uzimajući u obzir iskustvo koje mi imamo u ovoj oblasti. Imamo mogućnost da radimo u bilo kom segmentu razvoja elektroenergetike, bilo da se radi o izgradnji, remontu, projektovanju ili obuci zaposlenih. Prostora za saradnju i tekako ima. Elektroenergetski sektor okosnica je razvoja Srpske. Na teritoriji bivšeg Sovjetskog saveza Bjelorusija je u oblasti energetike postigla najbolje rezultate. Mogućnost da uči od većih i uspješnijih Srpskoj je i tekako značajna. Elektroprivreda Republike Srpske je okosnica privrednog razvoja Republike Srpske i sva znanja, sva iskustva u njenom razvoju sa strane i unutrašnji kapaciteti naši su nam potrebni da elektroprivreda nastavi svoj put razvoja i doprinos razvoju Republike Srpske. Za nas to istovremeno izazov da radimo i sarađujemo sa onima koji su veoma uspješni, koji su veliki i koji su spremni da svoje i znanje i iskustvo pa i sredstva u pogledu mogućnosti investiranja usmjere ka Republici Srpskoj. I obrnuto. Na teritoriji Bjelorusije postoji tržište za preduzeća iz Srpske koja posluju u ovoj oblasti. Protokol o saradnji prvi je korak, a zajednički komitet učinit će drugi kada analizira stanje i mogućnosti i napravi modele saradnje koje će predložiti vladama.